Nakon sastanka u petak uveče u Bavaneštu, Nezavisna asocijacija poljoprivrednika Srbije najavila je da će u utorak 1. decembra organizovati protest ispred Skupštine Srbije zbog izmena i dopuna zakona o poljoprivrednom zemljištu. Predstavnici Udruženja poljoprivrednika opštine Stara Pazova, koje je također član asocijacije, bili su na pomenutom sastanku. Oni kao osnovni problem vide to što je predloženim zakonom predviđeno da se 30% državnog zemljišta izda u zakup na 30 godina isključivo pravnim licima. Da, u pitanju je 30% zemljišta i svake lokalne samouprave koje bi pravo prečeg zakupa dobili investitori iz inostranstva. Normalno, samim tim mala i srednja poljoprivredna gazdinstva bi ovakvim zakonom opet došli u drugi plan. Da li nezadovoljni paori imaju rešenje? Rešenje ovog zakona vidimo u tome, znači prvo da se ne izglasa, a drugo da se ta zemlja ponudi lokalnim poljoprivrednicima, da li malim, da li velikim gazdinstvima, na taj način pomogli bi sigurno i njima, a sprečili bismo sigurno propadanje prvo malih, pa onda i srednjih gazdinstava. A na primjeru Mađarske i Slovačke, koje su taj zakon jako dobro uredile, bez 10 godina prebivališta jednog ovakvog investitora ne može se doći do državne zemlje. Po rečima Janka Đurčika, ovaj zakon je samo uticao na njihovu odluku o protestima jer problema ima mnogo, počevši od neisplaćenih subvencija i smanjenja subvencionisanih površina, ali i pitanja žena kao nosioca poljoprivrednog gazdinstva i zato podržavaju odluku o protestu za 1. decembar. Ovom prilikom pozivam poljoprivrednike iz Staropazovačke opštine da se priključe ovom protestu i da zaustavimo ovaj zakon koji još uvijek nije izglasan, tako da još uvijek ima vremena da se nešto promeni. Ukupljenje staropazovačkih poljoprivrednika najavljeno je za 10 časova na takozvanom Banovačkom putu, gdje su se okupili i prošlog utorka.